Prva faza programa Moja prva plata namenjena je isključivo poslodavcima koji će od 22. avgusta do 22. septembra ove godine moći da se prijave za učešće u programu na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Druga faza je namenjena nezaposlenim licima koja će za učešće u programu moći da se prijave od 3. do 31. oktobra također na pomenutom sajtu. Treća faza programa odnosit će se na izbor kandidata koji obavljaju poslodavci u roku od 15 dana od dana konačnog izbora kandidata. Na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs bit će objavljena lista oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata. Četvrta faza realizacije programa podrazumeva potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata i početak sprovođenja programa u roku od 15 dana od dana formiranja liste oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata. Za ovu godinu je planirano da se u program Moja prva plata uključi do 10.000 mladih starosti do 30 godina sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog iskustva. Program će se sprovoditi kod poslodavca u privatnom i javnom sektoru u trajanju od 9 mjeseci, a realizuje se bez zasnivanja radnog odnosa. Tokom trajanja programa, Nacionalna služba za zapošljavanje će na mjesečnom nivou isplaćivati mladima sa srednjim obrazovanjem novčanu nadoknadu u iznosu od 25.000 dinara, dok će mladima sa visokim obrazovanjem isplaćivati 30.000 dinara uz uplatu doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Ovim programom daje se mogućnost mladima koji nemaju radno iskustvo da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavca u cilju sticanja znanja, veštine i kompetencije za rad kako bi na taj način povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje. Javni poziv za ovogodišnji program Moja prva plata i sve informacije o programu nalaze se na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje www.nsz.gov.rs kao i na sajtu Moja prva plata www.mojaprvaplata.gov.rs.